说到了合作，昨天我们还去拍了萨拉热窝的有轨电车，见证到了有轨电车轨道的升级给这个城市带来的改变。我们还去了风电场，当地的雇员就跟我们说，希望未来有更多的合作项目可以让自己的国家变得更加美好。那您是怎么来看待这种变化的？您觉得中波的合作项目给波黑带来了什么样的发展机遇？Pa vidim upravo na taj način kao što sam i objasnila, kao jednu dobru čvrstu vezu, ja ću reći da sam ponosan na nekoliko zaista važnih projekata gdje imamo i kineske investitore ili imamo kineski novac koji je upotrebljen za realizaciju tih projekata. Naša saradnja jednim velikim projektom počela još prije mnogo godina, odnosila se na izgradnju termoelektrane Stanari koja se nalazi u Republici Srpskoj. Evo, tokom ove godine mi ćemo sada završiti također još jedan zajednički veliki projekat. On se odnosi na izgradnju velike moderne regionalne bolnice u gradu Doboju koji se također nalazi u Republici Srpskoj. Ja sam jako ponosna što će na taj način naši pacijenti, ali i naši zdravstveni radnici moći da rade u daleko boljim uslovima nego što je to ranije bio slučaj. Također, u okviru federacije postoje i određena inicijativa, postoje i određena, dakle, drugog entiteta Bosne i Hercegovine federacije. Također, kad su u pitanju određeni energetski projekti, i evo, ja vjerujem i želim da i ti projekti budu realizovani jednako uspješno kao što su oni koji su se dešavali i realizovali u Republici Srpskoj.